Kratko da samo iznesem, mislim, jedan od možda najvažnijih problema u visokom obrazovanju jeste to organizacija i realizacija nastave prema Bolonjskoj deklaraciji. Ta deklaracija nije u mnogim zemljama nije prošla baš bez kritike i protivljenja univerzitetskih profesora, ali ona je prvi put potpisana 1999. godine i deklaraciju su potpisale mnoge države. Za nas možda interesantno, to je potpisala je Austrija, potpisala je Nemačka, Francuska, zemlje Beneluksa, skandinavske zemlje i Ujedinjeno kraljevstvo. Naša zemlja je ovu deklaraciju potpisala 2005. godine, kao i Ruska federacija, i kod nas je već od 2006. godine fakulteti, mislim, od 2006. poštuje se Bolonjska deklaracija, a poslednja zemlja koja je ušla u ovakav sistem obrazovanja jeste Belorusija 2015. godine. Sad, ono što je zanimljivo, činjenica i gde bi svi profesori univerziteta trebali da se zapitaju, iako je Engleska potpisala, odnosno Ujedinjeno kraljevstvo je još 99. godine potpisala ovu deklaraciju, nijedan univerzitet, znači ne vodeći univerziteti, nego baš nijedan univerzitet, ni u Engleskoj, Škotskoj, Velsu, nisu organizovani, niti realizuju nastavu prema ovoj deklaraciji. To je sada, znači oni su potpisnici deklaracije, ali ne menjaju svoj školski sistem, koji mislim da je jedan od boljih školskih sistema koji postoji u Evropi, svakako jedan od boljih školskih sistema. Rusija je ove godine izašla iz ovakvog načina obrazovanja. Ja nemam sad informacija, danas sam čula da i mnogi fakulteti, recimo Bolonjski univerzitet, iako je tu potpisana deklaracija, nazvana po njemu, da ne primenjuje ovakav način obrazovanja. Sad, možda je ovo prilika da kažemo, pošto se sada formira vlada, da damo predlog da se prosto razmotri i ako je moguće da se sprovede ukidanje ovakvog načina, odnosno obrazovanja, prema principima koji su propisani u Bolonjskoj deklaraciji. To mora da uradi država, jer je država, svaka država je potpisnik ovoj Bolonjske deklaracije i to nije autonomnost univerziteta, već to je nama prosto, moramo da sprovodimo odluke koje su donešene na državnom nivou. Druga isto važna stvar koja bi, po mom mišljenju, trebalo da se uredi na nivou države, a to jeste način finansiranja univerziteta. Onako kako postoji sada zakon o finansiranju univerziteta prema broju prvoupisanih u svaku godinu studija, to dovodi u situaciju rukovodstva svakog fakulteta da prosto posmatra univerzitet kao profitnu organizaciju. Znači, potrebno je ostvariti određen broj prvo upisanih da bi dobili određena sredstva za finansiranje, pre svega finansiranje plata univerzitetskih nastavnika i saradnika. Ovakav način finansiranja, sad to mogu da kažem iz ličnog iskustva, dovodi svakako do pada nivoa znanja studenata. I treći neki problem koji sam ja uočila, koji je jedan od važnih problema o kome treba da se govori i razgovara, a to je koliko je potrebno određenog stručnog kadra, odnosno kog profila su stručnjaci potrebni i da to prosto bude jedan fleksibilan sistem, da se donese neki plan na godišnjem nivou i neki plan na petogodišnjem nivou i koliko smo mi, odnosno naši univerziteti, spremni da školujemo i strane državljane kao što se nekada radilo. Ali sad sve ove ovi problemi, to su problemi koji moraju da se donesu na državnom nivou. Neki problemi koji mogu da se donesu, možda i na nivou univerziteta, odnosno ovo moramo da poštujemo, to što smo potpisali, mi moramo sada da poštujemo, možemo da kažemo da to tako
nije dobro i da damo predlog da se radi na tome da se ukinu, odnosno da se donesu mere da bi se rešili ovi problemi. Ali postoji neki problemi koji egzistiraju gotovo na svakom univerzitetu, da ne kažem baš na svakom, ali sigurna sam da i na svakom fakultetu i univerzitetu postoje problemi gde mi možemo da rešimo i u okviru ovakvog, ajde da kažemo sada, nekih zakonskih akata koji trenutno postoji i koji moramo da poštujemo. Prva stvar da u toj Bolonjskoj deklaraciji nas obavezuje kao nastavnici, odnosno obavezuju studenti i nastavnike da studenti skupljaju bodove. Ono tamo u tim akreditacijalnim dokumentima stoji da student može da skupi od 30 do 70 bodova. Nas niko ne tera da to mora da bude 70 bodova. Možemo da se donese neka odluka internog tipa. Naravno da to bude 30 bodova i na taj način student mora da izađe i da polaže ceo ispit kao što je nekada važilo dok nije uvedena Bolonja. Sa takvim načinom ili sa jednom takvom odlukom koja ništa ne košta, već potrebna je samo dobra volja i organizovanost, sigurno može da dođe do podizanja nivoa znanja studenata. Samo jedan kratak primer. Ako student može da osvoji 70 bodova, znači on može da osvoji 51 poen i da položi ispit. Drugim rečima, on i do završnog ispita može da skupi dovoljan broj poena i da na završnom ispitu ima 0 poena, recimo skupio je 51 poena, na završnom ispitu ima 0 poena, 51 plus 0 je 51 i vi morate da mu date šesticu, jer tako stoji u akreditacionim aktima. S tim što i tih 51 poen, ako skupi, pa imate, primjer radi tri oblasti, on može iz dve oblasti da skupi, treću oblast može takođe da ima 0 poena i ponovo će da, ponovo sa brojem poena polaže ispit. Druga važna stvar, da taj, odnosno problem koji, po mom mišljenju, može da se reši uz dobru volju, da postoje studijski programi na nivou univerziteta. Sada postoji neki manji broj studijskih programa gde učestvuju nastavnici sa više fakulteta i takav fleksibilan način organizovanja studija bi bio bolji jer da možemo brže da se brže menjuju nastavni programi i planovi i da se tako prilagođavamo potrebama društva. Postoje sada, recimo, na mom univerzitetu postoje neki studijski program, recimo na master i na doktorskim studijama, ali to može da se spusti i na nivo osnovnih studija, a samim tim se vrši i optimizacija nastavnog kadra. I ja sam uočila još jedan značajan problem koji takođe uz dobru volju može da se reši, a to je da uže naučne oblasti moraju da se definišu na nivou države. Postoje pravilnik o definisanju naučnih oblasti, ali ne postoji pravilnik o definisanju užih naučnih oblasti, tako da se na nivou svakog fakulteta od skoro, što je bolja varijanta, na nivou svakog univerziteta definišu uže naučne oblasti. Po mom mišljenju, to treba da bude na nivou države, jer na taj način se može da se dođe do informacije koliko imamo nastavnog kadra, kog profila, znači sa kakvim kadrovima raspolaže država, kako mogu da se školuju kadrovi i da li treba da se vrše neke intervencije, odnosno se preduzimaju mere po tom pitanju. I naravno i način polaganja ispita bi morao da se reši. Znači imamo prostore i iako nam treba da bude osnovni cilj i da se pokrene, znači, inicijativa da ovakav način studiranja prema Bolonji treba u